Stigla je knjiga koja se čita, gleda i sluša istovremeno, bez roka trajanja. Knjiga, CD i glazbena grafička mapa Enfant Terrible glazbene scene Anđela Jurkasa, bez roka trajanja. Glazbeno dešifriranje Balkana i regije, pregled najbitnije glazbe i izvođača s ovih prostora. Svi oni koje volimo i oni kojih se bojimo. Bez roka trajanja, Anđela Jurkasa, u izdanju Znanja. U prodaju od 5. studenog u svim Tisak medija centrima. Medijski prekrili MTV, Radio 101, Index HR, Globus, Klik, Plan B i CMC.